Do kraja 2017. godine usledile su važne komercijalne aktivnosti samo sa jednim ciljem, a to je da povratimo poverenje kupaca. Taj zacrtani cilj smo ubrzo ispunili i to pre svega na Međunarodnom sajmu zaštitne opreme u Dizeldorfu, gde je veliku pažnju izazvala Tigrova vatrogasna čizma Firefighter, koja je sigurnim korakom krenula osvajanje ne samo evropskog, već i svjetskog tržišta. Upravo na sajmu u Dizeldorfu ugovorili smo mnoge vredne ugovore. Zahvaljujući tim novim vrednim ugovorima za domaće, ali i ino tržište koje smo susenizali, ali i zahvaljujući pre svega državi Srbiji, koja je većinski vlasnik kompanije, kompanija je kraj 2017. dočekala sa važnim iskorakom u budućnost. Popunili smo proizvodne kapacitete, a zaposleni u fabrici i obuće i tehničke gume i u fabrici hemijskih proizvoda vredno su radili u tri smene već na kraju 2017. vodeći tako Tigar na put oporavka i stabilizacije. U narednoj godini u Tigrovim čizmama koračalo se smelo, odlučno i sa puno entuzijazma. 2018. bila je puna izazova velikih planova koji su realizovani u zajedničke napore zaposlenih, ali sigurno i preko potrebnu podršku pre svega Vlade Republike Srbije, Ministarstvo privrede, odbrane, privredne komore, grada Pirota, uz podršku brojnih saradnika i kupaca poput Dekatlora, Berneda, Ilse Jakobsena, Batistinija i naših agromarketa, Seme Prometa, Jugo Importa, Semenarne, Nikoma i drugih. Veliki uspeh ostvarila je fabrika tehničke gume koja je 2018. godinu završila sa pozitivnim poslovanjem. Ukupna realizacija povećana je za 25% u odnosu na prethodnu 2017. a neverovatnih 10 miliona evra izvoza gume na obuće 2018. je bilo, što je 35% više u odnosu na 2017. Najveću realizaciju beležimo kod strateških kupaca, a to su pomenuti već Berner iz Finske, Decathlon Francuska, Ilse Jakobsen Danska. Prisutno je i bilo povećanje izvoza zaštitnog programa za Hong Kong, Poljsku i kanadsko tržište. Osim toga, realizovani su brojni ugovori i saradnja u oblasti naoružanja i vojne opreme sa BIOM, sektorom za vanredne situacije za koje je Tigar razvio balističke gumene blokove, kao i panele za zaštitu od poplava. Zasluge za uspešnu saradnju i opravdano poverenje kupaca pripadaju našim radnicima, spretnim majstorima, tvorcima visokokvalitetnih proizvoda koji su nam bili prioritet.